Opština Šid je ove školske godine odlučila da nagradi vrednu decu iz naše opštine opštinskim stipendijama. Za one koji su tek upisali fakultet, uslov je bio odličan uspeh u sve 4 godine srednje škole, odnosno prosek 5.00. Što se tiče studenata druge, treće i viših godina studiranja, za dobijanje ove opštinske stipendije neophodan je bio prosek 9 pa naviše. U sali Skupštine opštine Šid u subotu ugovore im je uručio Zoran Semenović, predsednik opštine Šid. Podelili smo 47 stipendija u iznosu od 75.000 dinara godišnje. Studenti koji su danas dobili ugovore i potpisali ih sa opštinom Šid, odnosno sa budžetom opštine Šid, će svoje stipendije da dobiju 10 jednakih mesečnih rata. Na konkursu koji je objavljen još negdje u oktobru prošle godine, studenti koji ispunjavaju uslove su dobili te stipendije i gotovo svi studenti koji su ispunjavali uslove jesu dobili stipendije. Naš cilj je da u sljedećoj godini, 2021. godini, dovedemo nove normative u dodjeli stipendija, tako da ako sve bude kako treba i kako smo planirali, u 2022. godini ćemo imati i povećan broj studenata koji će primiti stipendiju i uvećanu stipendiju. Od 47 studenata koji su ostvarili pravo na stipendiju, većina njih svoje akademsko znanje uglavnom stiče na Beogradskom i Novosadskom univerzitetu, a najviše i sa Novosadskog fakulteta tehničkih nauka. Ja sam Milica Miletić, student sam prve godine farmacije u Novom Sadu i želim da se zahvalim predsjedniku za stipendiju koju mi je dodelio, zato što će mi pomoći dosta u narednom školovanju. 7.500 dinara mesečno svakako će dobro doći ovoj deci i njihovim roditeljima kao vrsta pomoći u pokrivanju troškova studiranja koji nisu mali i stvoriti im osjećaj da opština iz koje su računa i misli na njih.